Dobrodošli, dragi moji. U današnjem videu ću vam predstaviti dva proizvoda koje sprečavaju rak dojke, a najbolje deluju kada se jedu na sljedeći način. Centar za kontrolu i prevenciju bolesti smatra da je karcinom dojke najčešći uzrok smrti od bilo koje vrste raka. Jedna studija je procenjivala 28 zemalja, a podaci su pokazali da je incidencija karcinoma dojke u SAD-u porasla od 1974. do 2004. godine, dok se stopa smrtnosti smanjivala od 1960. do 2002. godine. Jedna studija koja je sprovedena u Portoriku je pokazala da je konzumacija sirovog belog i crnog luka sprečila efikasnu pojavu karcinoma kod žena. Otkrili smo da je među Portorikankama kombinovano konzumiranje crnog i belog luka povezano sa smanjenim rizikom od raka dojke. Studija je obuhvatila 346 žena iz kontrolne grupe koje su imale istoriju raka, osim melanoma, i živele su u istom geografskom području. Nakon prilagođavanja starosti, obrazovanja, broju trudnoća, porodičnoj anamnezi i drugim faktorima, istraživači su otkrili da postoji snažna inverzna veza između raka dojke i onih koji su umereno jeli sirovi beli i crni luk. Žene koje su svakoga dana jele sofrito nisu imale zdravstvenih problema uprkos svim predispozicijama. Zaštitna svojstva sirovog belog i crnog luka: usporava starenje, usporava razvoj Alzheimera i Parkinsonove bolesti. Podstiče također i imunni sistem, sprečava kardiovaskularne bolesti, sprečava metaboličke bolesti, reguliše krvni pritisak, uklanja slobodne radikale iz tela. Pored belog i crnog luka, ženama se preporučuje i vitamin D. Optimizovan nivo vitamina D u vašem telu može da smanji rizik od dobijanja karcinoma za neverovatnih 67%. Vitamin D ne samo da štiti od raka, već povećava i šanse da preživite ukoliko se rak ipak razvije. Ukoliko želite da u hranu uvedete portorikansko jelo sofrito, sa kojim ćete ojačati unos svežeg belog i crnog luka, evo i recepta. Sofrito se koristi kao začin jelima kao što su paprika, špasulj ili pirinač. Biće vam potrebno sljedeće: 2 zelene paprike, 1 crvena paprika, 3 srednja paradajza, 4 glavice crnog luka, 3 srednje glavice belog luka, veza korijandera, veza peršuna, 1 kašika himalajske soli i 1 kašika crnog bibera. Očistite luk, beli luk također, paradajz i papriku, pa sve stavite u blender da se samelje. Dodajte peršun i korijander pa meljite još malo. Zatim dodajte začine i smesu stavite u teglu. Teglu sa sofritom držite isključivo u frižideru. Ovako spremljen sofrito može da se koristi 4 dana, a nakon toga se kvari. Savjet svakoj ženi je da redovno vrši samo pregled dojke. I onaj moment kada napipa nešto ili osjeti bilo kakve promjene na svom telu, da odmah posjeti lekara.